Medija, zahvaljujem na dolasku na današnju konferenciju koju smo sazvali da bi to zajednički priopćili odluku američke federalne zračne administracije, FAA, da je Hrvatska svrstana u prvu kategoriju poželjnih sigurnih zemalja kada je u pitanju zračni promet. A to je obuhvatilo i sve što je važno za sigurno zračnog prometa, raspravljamo zakon o zračnom prometu i to je dakle pregledano zrakoplovne propise, civilnu zrakoplovnu vlast, certifikaciju opreme zrakoplova, zračnih luka, kontrola leta, dakle sve što je vezano za, ovaj vid prometa. Ova, sada kategorija 1, otvara na potpuno vrata Hrvatskoj i u smislu nastavka komercijalne suradnje prevoza između Hrvatske i SAD-a omogućava hrvatskom zračnom prijevozniku da uđe u codeshare agreement sa američkim kompanijama. Ja želim svakako zahvaliti i Agenciji za civilno zrakoplovstvo, Upravi za zračni promet, a posebno želim zahvaliti gospodinu veleposlaniku i ambasadi Sjedinjenih Američkih Država ovdje u Zagrebu na pomoći i suportu evo došli do ovog trenutka. I mogu reći, ovih dana će biti objavljen i službeni završni report vjerojatno idućih mjesec dana. Hrvatska je ocijenjena kao zemlja koja je bitno iznad svjetskog prosjeka po stupnju ispunjavanja međunarodnih uvjeta i mi se negdje nalazimo na jednom dobrom europskom prosjeku. Bilo je još nekih sitnih nedostataka koji su otklonjeni do prosinca 2016. godine i na zadnjem sastanku između Agencije za civilno zrakoplovstvo i američkih zrakoplovnih vlasti sastavljen zapisnik iz kojeg je vidljivo da je Hrvatska, odnosno Agencija za civilno zrakoplovstvo, u potpunosti otklonila sve nedostatke vezane uz nadzor sigurnosti zračnog prometa. Drago mi je što sam danas ovdje zajedno s ministrom u trenutku objave, kao je rekao gospodin ministar, vrlo važnog koraka za hrvatsko civilno zrakoplovstvo koji bi mogao unaprijediti gospodarske odnose i mogućnosti putovanja između naših zemalja. Last July and December, the United States Federal Aviation Administration conducted an assessment of Croatia's civil aviation safety oversight capability, and this inspection is known as an International Aviation Safety Assessment. Based on this inspection, as you now know, the FAA has determined that Croatia meets international standards for air safety oversight and has therefore been granted Category 1 status. With the previous Category 2 rating, Croatian air carriers could not establish a new service to the United States. The new rating, Croatian air carriers will indeed be able to establish direct service to the U.S. and codeshares with U.S. air carriers. It could not have been accomplished without the excellent work of Croatia's Civil Air Agency, which under Director Pita has worked for 2 years to make improvements in Croatia's safety oversight. In conclusion, I would like to say that I'm very hopeful that this decision will lead to more visits from American tourists, smoother connections for business travelers, and more economic activity between the United States and Croatia. Ovo što je rekao gospodin Pita, ovo je i u poslovnom smislu, recimo za hrvatskog avioprijevoznika, za Croatia Airlines jako važno. Jer do sada Croatia Airlines nije mogla sudjelovati u bilo kom aranžmanu i ugovora klimenta, dok prije Hrvatska bilo s američkim kompanijama, dok se Hrvatska nije imala kategoriju 1. Sad Hrvatska ima kategoriju 1 i Croatia Airlines može ići u nove poslovne aranžmane. Vrlo brzo bi trebalo na vladu ići odluka o prekvalifikaciji, dakle o prvom krugu natječaja za koncesionara Zračnu luku Zagreb. Kao što je potpuno vlada donijela odluku da se ide, da je model koncesija. The issue of direct flights is
not a matter for governments to decide. It's strictly a commercial decision for the commercial air carriers to make. The door is open now. Before it was closed. I will not miss any opportunity to advocate to American carriers Zagreb as a choice destination. We think Croatia has great economic potential. The tourist potential is limitless. And so I would like to think that there's going to be a response. Will there be a response by the summer? That would be maybe optimistic. But I'm confident with the door open, the carriers will eventually come through. I believe strongly in Croatia's potential as a destination for American investment, provided that the investment climate is improved. But I think there is going to be a great interest, provided that some of the reforms that I think the Prime Minister has spoken of are carried forward. Finally, in regard to the airport project, I can confirm that there is an American company that is very interested in participating, and they have been here. You mentioned they're from Houston. Yes. The company is ADC, HAS Airports Worldwide, and we think that they will be a very credible competitor in this process.